Prvo da kažem da je jako značajno ovo što je govorila gospođa predsjednica Cvijanović. Ona je praktično obrazložila sve ono o čemu smo mi razgovarali, šta su naši zaključci. Evo mi sada samo da u funkciji jedne zajedničke izjave kroz koju potvrđujemo svoje potpuno političko jedinstvo svih partija koje su okupljene u okviru ove koalicije i koje će dalje nastaviti da održavaju taj dostignuti nivo političkog jedinstva u Republici, a to političko jedinstvo je u stvari najveća garancija stabilnosti Republike Srpske u narednom periodu. Ovi pokušaj koje sada započinje svojim radnjama da čini Centralna izborna komisija, donoseći nezakonite odluke, upućuju na namjere da se ovdje stvara kriza. I želi se stvarati dublja politička kriza od one koju, evo sada u nekim naznakama imamo kao kriza izbornog procesa na jednom nivou. Mene neće iznenaditi ako Centralna izborna komisija ode sada dalje, pa nastavi da zahtijeva prebrojavanje glasačkog listića i za druge nivoe o kojima se na izborima odlučivao. To je u stvari cilj da se stvori opšta konfuzija, jer oni koji su projektovali nekakve rezultate izbora nisu dobili očekivane rezultate. Ništa se posebno u tom smislu nije promijenilo osim mjesta u predsjedništvu BiH umjesto SDA, sada sjedi predstavnik SDP-a i ništa više. Sve drugo je ostalo isto, čak što više u Republici Srpskoj samo je uvjerljivija pobjeda ove naše koalicije sa daleko većom snagom i većom plaćom. I u federaciji se neke promjene nisu desile i njima sada treba kriza u Republici Srpskoj, a kriza federacije već postoji. Naš je danas zaključak bio vrlo jasan, da mi nećemo činiti ništa što bi bio nervozan korak Republike Srpske, nego da ćemo sa velikom pažnjom pratiti njihovu aktivnost, ali svaki put reagovati na sve ono što je nezakonito. U ovom slučaju CIK je donio nezakonitu odluku o načinu prebrojavanja glasačkog listića, naredbu je donio, ne odluku, nego donio je naredbu koja je nezakonita i mi smo se tome suprotstavili. Još jednom u ime Srpske partije izražavam jedan jasan stav, a to je da se uopšte ne plašimo prebrojavanja i kontrole izbornog procesa. Mi znamo da je pobjeda sigurna za sve nivoje na kojima je bilo glasanje. Ali samo smo protiv nezakonitog djelovanja i danas i bilo koga sutra. I u tom smislu mi zahtijevamo da ovi organi shvate da nam kriza ne treba i ovi stranci koji očito žele sada intenziviranje rata u Ukrajini da prebace na teren, da iskoriste to da bi ovdje mogli mešetarti po Balkanu na svoj način i da ove unesrećene narode koji su prošli davno kroz neke teške turbulencije i krize ponovo vrate u neku situaciju koja je pričala neku agoniju, a koristit će sada izborni proces sa ciljem vjerovatno na kraju da čitav proces kompromituje i kažu da mi nismo u stanju ni izbore provesti u ovoj zemlji. To apsolutno nije tačno, mi smo proveli izbore na najodgovorniji, najsvjesniji način. Svi su kazali i oni su kazali u izbornoj noći stranci, mislim na ove i CIK-a čak, sutredan OSCE, odnosno OEPS, Evropska komisija, pa i Schmidt, i on je tu kao građanin Njemačke, i on je također rekao da je sve bilo regularno, čak da su izbori bili bolje organizovani nego oni prošli. Pa šta je sad? Kako se to odjednom promijenilo njihov pristup izborima i ovom trenutku? Dakle, projekcija je kriza, njihova je namjera kriza. Naš odgovor Republike Srpske treba da bude stabilnost, a tu stabilnost garantuje ova koalicija.